Dobroveče, gledate magazin Via EU. Početkom januara u Crnoj Gori startovao je program ekonomskog državljanstva. Prema odluci koju je vlada donijela u novembru prošle godine, investitori iz cijelog svijeta moći će da kupe crnogorski pasoš za oko pola miliona eura. Ipak, broj mjesta je ograničen, pa će u naredne tri godine na taj način crnogorsko državljanstvo moći da dobije 2000 kandidata. Analitičari iz civilnog sektora i medija pitaju se, međutim, da li će se rigorozne kontrole budućih državljana koje najavljuju iz vlade zaista sprovoditi i podsjećaju na negativna iskustva sa počasnim državljanstvom. A rizici koje nosi ekonomsko državljanstvo i takozvana zlatna viza prvi put su postali tema izvještaja Evropske komisije. Bugarska, Kipar i Malta tri su članice Evropske unije koje stranim investitorima trenutno prodaju pasoše. Od njih ne traže da prethodno žive u zemlji ili da sa njom imaju stvarnu vezu, što je podstaklo Evropsku komisiju da prvi put uradi procjenu rizika programa za ekonomsko državljanstvo. Evropsku komesarku za pravosuđe brinu slaba saradnja među članicama i netransparentne procedure. Onaj ko postane državljanin jedne od država članica postaje i građanin Evropske unije i dobija sva prava koja mu time pripadaju. Želimo da postupak davanja državljanstva bude transparentniji i da države članice intenzivnije sarađuju. Mogućnost biranja države u kojoj je najlakše dobiti državljanstvo ne bi trebala postojati. Izvještaj se, međutim, ne bavi samo članicama, već i zemljama kandidatima, nagovještavajući da će odluka crnogorske vlade da od početka ove godine pokrene program ekonomskog državljanstva uticati na evropski put Crne Gore. S obzirom na to da i treće zemlje uspostavljaju slične programe koji mogu imati bezbjednosne posljedice po Evropsku uniju, komisija će u okviru procesa pristupanja EU pratiti programe državljanstva za investitore u zemljama kandidatima i potencijalnim kandidatima. Investitor koji u zamjenu za ulaganje dobije pasoš članice Evropske unije stiče pravo na slobodno kretanje i pristup cjelokupnom tržištu Unije, kao i pravo da glasa i bude izabran na evropskim i lokalnim izborima. U praksi, zaključuje se u izvještaju, ovakvi programi se često reklamiraju kao način da se postane državljaninom Evropske unije sa svim pravima i povlasticama. Ekonomsko državljanstvo u Crnoj Gori nije novost. U Mancu podsjećaju da je vlada tokom prethodne decenije koristila institut takozvanog počasnog državljanstva i tokom godina dodijelila niz državljanstava, kako kažu, sumnjivim investitorima iz raznih država. Sjetit ćete se da je Taksin Šenavatra u momentu kada je primljen u crnogorsko državljanstvo bio osumnjičen ili čak osuđen za korupciju u svojoj državi. Mohamed Dahlan, koji je također primljen nekoliko godina kasnije, je bio osumnjičen za pronevjeru državnih fondova. Veysen Pua je označavan od strane FBI-a kao rukovodilac najvećeg lanca ilegalnog kockanja. Zbog toga je, insistira Grdinić, ključ u detaljnim provjerama kandidata. Sa njim su saglasni u nadležnom sekretarijatu za razvojne projekte. Uvjeravaju da će aplikanti proći bezbjednosne i provjere porijekla novca. Njih će vršiti agenti za ocjenu međunarodne podobnosti koji se prijave na vladin konkurs. Ukoliko se naknadno utvrdi da je lice koje je steklo crnogorsko državljanstvo dalo lažne podatke ili namjerno prikrivalo činjenice i okolnosti u vezi sa kriterijumima za prijem, kao i u slučaju da je agent za to lice u svom izvještaju dao netačne podatke, nadležni organ o tome obavještava MUP radi donošenja rješenja o gubitku crnogorskog državljanstva. Također, vlada će vršiti detaljnu provjeru svakog aplikanta i preko Agencije za nacionalnu bezbjednost, kao i preko renomiranih svjetskih firmi koje će biti angažovane od strane vlade. Zato u sekretarijatu smatraju da program ekonomskog državljanstva neće usporiti evropsku integraciju Crne Gore. Država je preuzela punu odgovornost za primjenu programa i jasno propisala način njegove realizacije i definisala kriterijume. Program je u skladu sa evropskim zakonima i bit će u potpunosti transparentan. Svaki predlog i komentar Evropske komisije doživljavamo kao podsticaj za dalje unapređenje. Novinar Vladan Žugić pak vjeruje da prodaja pasoša ima dva lica, a da ekonomsko državljanstvo može imati prednosti, kaže i Grdinić. Načelno taj program zlatne vize možda bude dobar za jednu zemlju i ekonomsku korist da joj donese. Ne znam, tipičan primjer je, posebno za male zemlje, tipičan primjer je Malta, ali činjenica da Evropska komisija ove godine prvi put upozorava svoje članice na moguću infiltraciju organizovanog kriminala, na utaju poreza, na pranje para, primjeri nekih drugih država koje su mnogo sređenije nego Crna Gora, opet pokazuju da može i uz najbolju namjeru, možda najbolju namjeru vlasti, da dođe do problema u samoj proceduri, do propusta. Prednosti su mnoge,
U slučaju da dođu kredibilni investitori čistog imena sa svojim čistim kompanijama, izrazit ću se tako, da investiraju u Crnu Goru, one donose i novo znanje, nove tehnologije, sve u teoriji, ali u suštini dalje ostaje taj problem što dolaze sumnjivi investitori. Zlatna viza i ekonomsko državljanstvo, pojašnjava Žugić, mogu imati ne samo kriminalne, već i političke posljedice. Primjer je Grčka. Gdje su kineski državljani kupovali prebivališta u Grčkoj, tu se radi o indirektnim prihodima mjerenim milijardama. Grčka je glasala protiv izvještaja Savjeta Evropske unije o kršenju ljudskih prava u Kini i konfrontirala se sa članicama Evropske unije. Primjere zloupotrebe, nabraja on, imamo i u okruženju. Imate neki da u jednoj Mađarskoj porodica ruskog obavještajca kupi državljanstvo ili recimo Bugarskog, gdje je došlo do hapšenja nekoliko službenika zato što su prodavali državljanstvo po 5000 eura. Dakle, to sve zavisi kako će se realizovati taj program. Program ekonomskog državljanstva traje 3 godine i otvoren je za 2000 kandidata, kazali su nam iz Sekretarijata za razvojne projekte. Investitori će aplicirati preko licenciranih agenata za posredovanje, a dobijeni novac biće usmjeren isključivo u razvoj turizma, poljoprivrede i prerađivačkih industrija. Da bi se dobilo crnogorsko državljanstvo, potrebno je uplatiti donaciju od 100.000 eura, koja će biti usmjerena u manje razvijene opštine. Nju mora da prati investicija u jedan od projekata sa liste razvojnih projekata koju na predlog resornih ministarstava sastavlja vlada. Aplikant će konačno morati da uloži 450.000 eura u projekat u Podgorici ili na Primorju, odnosno 250.000 za projekte na sjeveru i u centralnom dijelu Crne Gore. Dok iz vlade napominju da je ovo jedan od najboljih načina za privlačenje direktnih stranih investicija, u Mancu se nadaju da se neće, kao u slučaju počasnog državljanstva, sve završiti na jednokratnom punjenju budžeta. Isto je bilo pravdano time što postoje razni ekonomski i drugi interesi koji opravdavaju što se tim ljudima daje državljanstvo. Sa druge strane, ti ekonomski interesi su najčešće završavali time što su ljudi koji su dobili državljanstvo kupovali jednu ili dvije nekretnine na teritoriji Crne Gore i time je završavala svaka njihova investicija u državi. Iz vlade nismo dobili odgovor da li strahuju da bi Crna Gora mogla ugroziti odnose sa drugim državama, prije svega članicama Evropske unije, u slučaju da neki ekonomski državljanin crnogorski pasoš iskoristi kako bi izbjegao pravdu u svojoj zemlji. Žugić podsjeća na slučaj biznismena Ivice Todorića, kojeg je Velika Britanija uhapsila i izručila Hrvatskoj, napominjući da strani pasoš ne mora biti nikakva garancija bjeguncima od pravde. Imate niz mehanizama saradnje, to sve zavisi od slučaja do slučaja i međusobnih odnosa između dvije države. Toliko u ovoj epizodi magazina Via EU. Do sljedeće srijede u 21 sat.